Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Današnje zasedanje parlamenta na kojem se raspravljalo o izboru za predsjednika Narodne skupštine proticalo je u tenzičnoj atmosferi, a sam početak sednice bio je prekinut pošto su poslanici opozicije sa liste Srbija protiv nasilja nezadovoljni što nisu dobili reč, reklamirajući povredu poslovnika, krenuli ka predsjedavajućem, što inače nije dozvoljeno. Došlo je do koškanja sa skupštinskim obezbeđenjem, bilo je psovki, uvreda, a pošto je sednica nastavljena, poslanici opozicije su, dok je govorio šef poslaničke grupe Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane Milenko Jovanov, udarali u klupe i duvali u pištaljke. Zbog napete situacije moralo je da reaguje i obezbeđenje i da se postavi ispred skupštinske govornice kako bi sprečilo poslanike opozicije da priđu predsjedavajućem. U Briselu se održava nova runda dijaloga Beograda i Prištine. Delegacije predvode glavni pregovarači Petar Petković i Besnik Bislimi. Petković je poručio da se danas razgovara na tehničkom nivou o svim pitanjima, uključujući zajednicu srpskih opština i ukidanje dinara. Nakon odvojenih sastanaka dve delegacije sa specijalnim izaslanikom za dijalog Miroslavom Lajčakom, usledio je trojni sastanak glavnih pregovarača Beograda i Prištine, Petra Petkovića i Besnika Bislimija sa Lajčakom. Iz Elektroprivrede Srbije najavljuju elektromontažne radove za sredu 20. mart, kada će od 8 do 9 časova u Staroj Pazovi bez struje ostati potrošači u ulici Miroslava Antića od Njegoševe do kraja ulice. Danas je u parku u Klubu za dnevni boravak u Staroj Pazovi organizovana akcija merenja šećera i merenja krvnog pritiska od strane Staropazovačkog Crvenog krsta. Akcija je deo projekta HIL, zdravije starenje u prekograničnom regionu, i nastao je u saradnji Crvenog krsta Srbije i Federalnog Crvenog križa Bosne i Hercegovine. Ideja projekta je da se starijim licima obezbedi dostupnost zdravstvenoj zaštiti i rano otkrivanje sistemskih bolesti. Projekat HIL se sprovodi u organizacijama Crvenog krsta u 7 opština Sremskog okruga u Srbiji, u Pećincima, Irigu, Inđiji, Sremskoj Mitrovici, Rumi i Staroj Pazovi i u 5 kantona u Bosni i Hercegovini. Krajem prošle godine iz štampe je izašlo drugo dopunjeno izdanje knjige autora Vlada Vujisića Durmitor Nacionalni park. Planinarsko sportsko društvo Stara Pazova poziva ljubitelje prirodnih lepota da sutra od 19 časova u Beloj zgradi prisustvuju u promociji ove knjige, koja predstavlja najsveobuhvatniji i do sada zasigurno najlepši vodič kroz Nacionalni park Durmitor. Ovo pravo remek delo, monografiju, autor je stvarao punih 17 godina, upoznajući svaku stopu Durmitora, pišući i fotografišući prirodne lepote. Zbog revizije bibliotečkog fonda, biblioteka Dositej Obradović u Staroj Pazovi neće raditi sa čitaocima do 5. aprila. Ostali ogranci rade normalno. Rok za vraćanje knjiga svim korisnicima je u stanju mirovanja. Penali su ukinuti u ovom periodu. Srpski teniseri Dušan Lajović, Miomir Kecmanović i Laslo Đere dobili su nakon žreba rivale na startu Masters turnira u Majamiju. Lajović će u prvom kolu snage odmeriti sa francuskim teniserom Gaelom Monfisom. Do sada su Francuz i Srbin igrali 2 puta i oba puta bolji je bio Monfis. Ukoliko pobedi, Lajović će u drugo kolo ići na 32. nosioca Hrvata Bornu Ćorića, a put bi ga dalje vodio do Španca Carlosa Alcaraza. Na otvorenom prvenstvu grada Beograda za muškarce i žene, seniore i seniorke u olimpijskom dizanju tegova proteklog vikenda, u konkurenciji žena seniorki u kategoriji do 71 kg telesne težine, Želmira Mikljan iz Staropazovačkog kluba dizača tegova Jedinstvo osvojila je 3. mesto i bronzanu medalju i tom prilikom postavila nove nacionalne rekorde u Srbiji u takmičarskim disciplinama trzaj i
izbačaj i olimpijski biatlon za žene u starosnoj grupaciji M1 od 35 do 39 godina života. U konkurenciji muškaraca seniora u kategoriji do 61 kg telesne težine Siniša Tanasković je osvojio prvo mesto i zlatnu medalju i tom prilikom postavio nove nacionalne rekorde u takmičarskim disciplinama trzaj, izbačaj i olimpijski biatlon za muškarce veterane starosne grupacije od 45 do 49 godina. Staropazovčani su ovim rezultatima obezbedili sebi učešće na predstojećim prvenstvima Republike Srbije za žene seniorke i muškarce seniore krajem septembra u Subotici i polovinom oktobra u Somboru. Sutra ujutru slab mraz u većini mesta, tokom dana pretežno sunčano uz malu do umerenu oblačnost. Vetar slab do umeren, severozapadni, na istoku povremeno i jak. Najniža temperatura od minus 2 do 4 na jugu i istoku zemlje, a najviša od 11 do 16 stepeni. Danas je Svetski dan lasta, a sutra stiže proleće i to je posljednja informacija u ovim vestima. Hvala vam na pažnji.